Svetski poznata i priznata kompanija Grundfos Group posluje u 45 zemalja širom sveta. 2009. godine osnovala je svoje predstavništvo u Srbiji. Investicioni projekat realizovan u severoistočnoj radnoj zoni vrednosti je preko 50 miliona eura i predstavlja pojedinačno najveću i najznačajniju Greenfield investiciju u opštini Inđija, koja svrstava našu opštinu na mapu sveta kao destinaciju poslovanja globalnih svetskih kompanija. Kompanija je u 2013. godini ostvarila ukupan prihod pretežno izvozom od preko 56 miliona eura i zapošljava više od 350 radnika. Posebnu pažnju kompanija Grundfos posvetila je razvoj lokalne zajednice aktivnom ulogom u projektima koji su doprineli ukupnom unapređenju svih oblasti života i rada stanovnika opštine Inđija. Danas je kompanija Grundfos globalni lider u naprednim rešenjima za pumpe i predvodnik trenda u tehnologiji vodosnabdevanja. Svojim visokim standardima poslovanja značajno doprinosi globalnoj održivosti, razvijanjem tehnologija koje poboljšavaju kvalitet života i brinu se o planeti. Za ostvarene izuzetne rezultate i dostignuće u oblasti privrede, opština Inđija oktobarsku nagradu za 2014. godinu dodeljuje privrednom društvu Grundfos Srbija d.o.o.